Zagrebčani će izložbu moći da pogledaju do 10. novembra. Pred zagrebaškom publikom će se naći 85 kulturnih dobara u koje spadaju slike, kreacije i milenini i lični predmeti. Troško iz ovu izložbu iznose 8000 evra, a finansira ih predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić i Ministarstvo kulture. Upravni galerije Radoslav Stanović kaže da je izuzetno zadovoljan što je nakon dve godine došlo do realizacije ovog projekta uz posredovanje Ministarstva kulture i inostranih poslova. Evo možemo da obavestimo naše gledalce da je galerija praktično potpisala sve ugovore, a to znači ugovor o transportu, ugovor o sufinansiranju Ministarstva kulture, ugovor sa galerijom Klovića i Dvori u Zagrebu, predali smo zahtev za izradu polise osiguranja kulturnih dobara, koje će ići, kad to sve dobijemo nazad, a evo, dobit ćemo za dan-dva, potpisani od strane saugovarača, onda ćemo se obratiti Ministarstvu kulture da nam izda rješenje o izlazu kulturnih dobara i onda transport može da krene. Praktično, za sada je izložba, bez obzira na veoma kratko vreme i na zakonsku proceduru, ide dobro priprema i ja sam kao upravnik zadovoljan, jako, evo, kažem, sa smanjenim brojem i zaposlenjem su vreme godišnjih odmora, sve to činimo.